Dragi prijatelji, primite poseban selam i pozdrav u ime 108. 215. Brigade Armije BH i u moje lično ime. Kao što je rečeno, ja sam jedan od ratnih komandanata iz ove brigade. Mi smo 17. maja sami organizovali otpor po ulicama. Bilo je to nepovezano, vrlo teško, bez sredstava, bez oružja, bez municije, bez hrane, onako kako smo znali i umjeli. Na početku to je bila brigada koja je sastavljena i od hrvatskog dijela naroda, iako je 70% bilo Bošnjaka. U filmu ste vidjeli da vrlo brzo, s obzirom da nismo bili spremni, nismo bili pripremljeni za agresiju, nažalost, uži dio grada je agresor zaposjeo vrlo brzo, za neka 2-3 dana. Prve otpore smo odmah posle rušenja mosta, kako su se ljudi organizovali po mahalama, po ulicama i pružali, da bi 17. maja organizovali 108. motorizovanu brigadu. Ta brigada na početku imala 6 bataljona, od kojih je bilo 4 bošnjačka i 2 sa hrvatskim življem. Brali smo negdje teritoriju oko 22 km. Prilično velika teritorija, uključujući i sam centar grada. Odbrana grada je organizovana na dijelu grada, ne užijem dijelu, ali na dijelu grada. I to smo uspjeli držati nekih par mjeseci. Kako su borbena dejstva se razvijela i pretrpivali gubitke, tako smo i bili pomjereni za nekih 100-200 metara. Ukupan period nismo puno teritorije izgubili. Ono što je najbitnije, zadržali smo periferiju grada, slobodne ova sela sa bošnjačkim stanovništvom, gdje je bilo smješteno veliki broj izbjeglica iz grada i nekvi koji su zatečeni rušenjem mosta i koji su došli misli da neće biti u Brčkom rata, koji su bili skrasili u našem gradu. Naša brigada je pored odbrane svoje zone odgovornosti u više navrata uključivala se i u druge zone odgovornosti brigade. Posebno interesantno saradnja sa 107. iz Gradačca, sa Čeličkom brigadom, sa tuzlanskim brigadama, prvom i tuzlanskom i drugom tuzlanskom brigadom, koje su nam od samog početka rata vrlo često pristizali u pomoć. A mi smo išli kada je to bilo kod njih najpotrebnije. Tako su isto i oni nama uzvraćali kad je bilo kod nas kritično, kad nismo mogli sami, kad je trebala pomoć. Ono što je karakteristično za odbranu grada, mi sami, pripadnici armije, pripadnici 108. kasnije 215. ne bi to mogli uraditi da nije bilo vrlo brzo konstruisana i civilna vlast koja je pratila logistikom i vjerski dio i radne obaveze, civilne zaštite. Posebno je za spomenut isticanje, kako mi to kažemo, heroja u bilom, našeg saniteta i tehničke službe. Da vam kažem da smo mi 108. brigada, odnosno 215.
više je zarobili tenkova i popravili neg čitav korpus. Da su imali tenčku službu jedno vrijeme, 7 diplomiranih inženjera. Kad sam otišao u korpus, toliko nije bilo u bazi u korpusu. Da smo imali veliki broj, ne znam tačan broj, ali ovaj veliki broj ljekara koji su ostali ovdje, koji su liječili, koji su dali strašno veliki doprinos. Kad je bilo vođenje borbenih dejstava u Bosanskoj krajini, naši pripadnici su učestvovali i tamo, na oslobađanju Sanskog mosta i dijelova oko Sanskog mosta. Iz naše brigade jedan bataljon, što je posebno interesantno, je činio 211. oslobodilačku brigadu. Taj bataljon, sticajem okolnosti, ja sam ga predvodio sa njegovim komandantom ime komande divizije, je vršila proboj na, kad je pala Srebrenica. Ja mislim da je to bio najteži zadatak koji je mogao vojnik da dobije. Mi, naš bataljon, 211. znači Brčanski bataljon, iz Gradačca 7. bataljon, prvi dan smo sami pokušali da probijemo, nismo uspjeli, drugi dan je došao i 7. bataljon iz 107. iz Gradačca, Naser sa svojih nekih 17 koji su bili na školovanju u Zenici i nekvi dijelovi iz domicilnog stanovništva, odnosno 25. divizije armije BiH. Mi smo probili tada liniju da je izašlo negdje oko 10.500 u prvom mahu tih naših nesretnika koji su više dana tumarali po tim šumama, praćeni bojnim otrovima sa velikim brojem ranjenika. Vrlo je bilo bolno. Ja sam očekivao naš susret da će biti pun radosti, veselja. Kad smo se spojili na nekom koridoru koji smo uspostavili na, iznad Nezuka prema Snagovu, da bi naši mogli izvući, to je takav i dogovor bio sa suprotnom stranom, u stvari kad smo bili jači od njih, zato i postignuli dogovor. Ja sam mislio da će biti veselo to, međutim nije bilo. Ljudi su bili izbezumljeni, ljudi su gledali u vazduh, gledali kroz tebe. Pola od njih je bilo bez dijela donje odjeće ili obuće. Svaki deseti je poveo sa sobom sinčića ili djevojčicu. Pitam jednog, što je tako tužan? E, kaže, prijatelju, bio bi i ti tužan da ne znaš gdje ti je familija, gdje ti je otac, gdje ti je mati. Oni su sa linije se organizovali, vršili proboj. Ono što, da vas dalje ne zamaram ovi, ono što je vrlo interesantno, i što mislim posebno treba podvući. Zaslugom 108. i 215. brigade očuvan je ovaj teritorij i da nije 108. i 215. ne bilo distrikta kao organizacije jedinice države Bosne i Hercegovine. Ja mislim zato su nam zaslužni mnogi Srbi koji danas primaju velika materijalna sredstva baš zaslugom 108. pripadnika 108. odnosno 215. brigade. Rad smo to dočekali na nekih 5-6 km od Save, od granice, gdje smo posle, kad je potpisan sporazum, vršili demobilizaciju i okrenuli se ovim svakodašnjim civilnim poslovima. Ja sam imao toliko da vas više ne zamaram. Hvala vam lijepa na